Sa idejom popularizacije sporta u opštini Inđija, sinoć je u centru grada održana promocija fudbalskog kluba Inđije i druženje najmlađih Inđinčana sa fudbalerima. Svojevrsna manifestacija koju su zajednički sproveli turistička organizacija opštine Inđije i pomenuti klub. Kako je istakao Milan Bogović, direktor turističke organizacije, saradnja sa fudbalskim klubom Inđija traje već 3 godine i u svim infocentrima dostupni su dresovi pomenutog prvoligaša kao deo ponude suvenira. Posebno fudbalski klub Inđija koji nosi ime ovog grada treba da bude u nekom našem fokusu. Naravno, nije fudbal jedini s kojim turističkim organizacijama saradnju. Uskoro nam stižu i dresovi ženskog rukometnog kluba koji je ostvario veliki rezultat. A ideja ove današnje manifestacije jeste da pred početak sezone pozovemo sve navijače Inđije da dođu da bodre klub. Ciljevi su kao i prošle godine naravno da se uđe u tu super ligu, a onda je i onda, a i sada, to je jedan od najvećih brendova što se tiče sporta i što se tiče Inđije. Akcenat je stavljen na druženje sa najmlađima kojima je omogućeno da igraju stoni fudbal, nožni tenis, da se slikaju sa prvotimcima fudbalskog kluba Inđija, ali i da razgovaraju sa igračima i trenerima svih kategorija u ovom klubu. Takođe, ovo je bila prilika da se promoviše i novi dres zeleno-belih. Jedna lepa manifestacija kojom hoćemo da pokažemo kako funkcionišemo, koliko imamo na raspolaganju naše dece, koliko se ulaže u taj omladinski kadar, da nije samo prioritet prvi tim, i ujedno da pozovemo sve naše navijače, a ujedno i građane Inđije, da dođu da nas podrže u novoj takmičarskoj sezoni, gde su ciljevi isti, plasman u Superligu Srbije, a ujedno i da kažemo da svaki posetilac sa detetom će dobiti kao nagradu za dete dres fudbalskog kluba Inđija. Kako su istakli predstavnici turističke organizacije i fudbalskog kluba Inđija, plan je da nastave saradnju, te će uskoro biti organizovana promocija u Keltskom selu uz adekvatne sportske aktivnosti.